Dubrovnik propala prodaje. Čujem, a da hoće da steču cijenu što više. Se svidio, a ne onaj prvi što je ponudio do 12 miliona. Šta, odustao? Odustao mi je valjda prikupio pare. Sad bilo davali ovom drugom, ovom bakeru. To je igra sve. Što Dubrovnik drži, on imao drugu ponudu 6 miliona. Bez cijene to ide, ja. 6 miliona mogu kupiti. Pa A procijenjena na 17 miliona. Ma to je neka mučka tu. I on nije mogu skupiti pare. Sve mi je tu šuveli. Onda troši oni po dobro toplije vrijeme. Evo 5-9 troši. Dobro voziš to. Ma dobro ne pritičem ga, znači. A koliko ovo je tačno ne znam. Sad se trebala povećati. Točno ti je ona prosječna kad pogledaš. Nemoguće da valko troši pa sipa na češće godinu. Najbolje ti naspiš pun rezerva. Ne možeš ni to, ne možeš nikad onoš ti znaš ti nasad. Čim njemu počne se diza plon izvuče, prepadne se. I kao sad šije, dobro sad. Pa nebitno vidiš ti onaj koliko snasu Znaš kako je najbolji? Kad se upali rezerva... Naspiješ? Ne. Šta rezerva? Kad se upali rezerva odješ naspiješ. Pa dobro, ja odmah. Ja 10 litara. 10 litara. 20, bolje i više. Tako može, ako pokaziva, dobro zapsi kako, koja je vožnja. A ne, to prosječno neka. Troši, znaš koliko, 7 litara. 7,5. Čekaj, koliko rezerva u zim zauzima? Ne, među 7-8 litara. 7-8 litara. Najbolje, kad se rezerva upali, onda naspiješ ali odmah naspiješ. 30 litara, da možeš prije dosta. A dobro može, naspiješ, 10 litara je naspiješ. A štaš 10 litara? A dobro da izmjeriš ako hoćeš. A nemaš mjerit na 100 km. Kod mene zet naspije pun do čepa, rezervar i ode prijeđi kilometražu, vrati se ponovo naspije, vidi koliko fali. A ne može uvijek nasuti isto. A dobro, ako je tačna rezerva, pokaziva tačno, onda možeš i ovako što žuna kaže. Samo naspiješ više 20 litara, recimo naspiješ i onda... Naspiješ 4. Prijeđeš kilometraž, podijeliš na 20 i to ti je to. Znači to podijeliš na 20. A šta žuna zna? Ma jeb, šta će o tom razbiti, trošnik kad upali se rezervna toči, ja dobro, ta prosječna je tačna. Žuna samo zna da davat moju familiju. Dobro, ne stiće se, znaš. Ne stiće se. Ovaj bi neđe išao, ne znam, nema šta ulaziš u ovu tragnu majmune jedan. Čuje Elton Johna, ej. Žuna, to skaj ranije, 48 metara. Policija, va? A? Policija! Tetista. Oš ovdje žuna. A ja. Žune care.